Basket ekipa Pirot 3x3 pobednik je i drugog turnira iz serije MTS Streetball Lige koji je održan u Beogradu. Naša ekipa u sastavu Rašić, Bjelica, Nikolić i Filipović ostvarila je 5 pobjeda. U izuzetno uzbudljivom finalu Pirot je sa 21-19 savladao ekipu Troja Sokobanja dvojkom Filipovića. Filipović je proglašen i za MVP-a turnira. Narednog vikenda naši basketaši učestvuju na Challenger turniru u Novom Sadu. Mlada reprezentacija Srbije do 23 godine u basketu 3x3 osvojila je prvo mesto na međunarodnom turniru u Slovačkoj igrajući pod imenom UB 3x3. Član ove reprezentacije je Piroćanac Dimitrije Đorđević. Naši reprezentativci nastavljaju pripreme u Novom Sadu za velika takmičenja kojih očekuju mediteranske igre i svetsko prvenstvo. U pretposljednjem kolu zone Istok, fudbalski klub Tanasko Rajić u Beloj Palanci pregazi OFK 0-19 sa 6-0. Tri gola za naš tim postigao je Lazar Manić, po jedan Luka Ignjatović, Luka Filipović i Mančić. Balkanski u Dimitrovgradu, komšijskom derbiju, ubedljivo savladao Pirotsko jedinstvo sa 6-1. Tri gola postigao je Ćirić, dva Petrovi i jedan Ivanov. Strelac za jedinstvo bio je Branković. U Slatini, OFK Slatina istim rezultatom 6-1 savladala Zvezdu iz Blata. Počasni gol za našu ekipu postigao je Rančić. Atletičarka Pirota Mina Stanković osvojila je srebrnu medalju u konkurenciji starijih juniora u brzom hodanju na 5 km na takmičenju za Kup Srbije koje je održano u Sremskoj Mitrovici. Ostvarila je rezultat 25 minuta 48 sekundi i tako izborila normu za evropsko prvenstvo za atletičare do 18 godina koje će se početkom jula održati u Izraelu.